Mlade rukometašice Visočke i Bosne i djevojčice rođene 2004. godine tokom vikenda odigrali su prvenstveni meč u okviru Omladinske lige federacije Grupa Jug. Visočke i Malajne su gostovale u Hađevićima gdje su doživjeli poraz rezultatom 18-15, polovreme 9-4 za domaćina. Mlade rukometašice Bosne su u ovom susretu prikazale dobru i borbenu igru, ali su nažalost imale i dosta tehničkih grešaka, te čak tri promašina sedmjerca. Na ovoj utakmici svojim odbranama oduševila je Mina Solak, a dobrom igrom Dalila Koljenović koja je postigla četiri gola, Amna i Melika Mutap, Nežla Šećerović postigle su po tri gola, dok se dva puta u strilce upisala Lamija Hadži Osmanović. Inače, veliko priznanje za ženski rukometni klub Bosna prije nekoliko dana stiglo je u vidu poziva mladim visočkim rukometašicama za nastup u omladinskoj reprezentaciji Bosni i Hercegovine. pa tako, pored sestri Melike i Jamni Mutap, u našu najbolju selekciju pozvane su Lana Pekić, Dalila Koljenović i Lamija Hadži Ovo je svakako velika stvar za ovaj visočki ženski sportski kolektiv koji nema prve ekipe, već je svoj rad bazirao na omladinski pogon i stvaranje novih mladih rukometašica.